Dobrodošli u BDC Vijesti. Vlada usvojila set smjernica i zakona za obrazovanje odraslih. Učenici poljoprivredne i medicinske škole organizovali humanitarnu akciju pod nazivom Kupujmo domaće. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojena inicijativa za reviziju diploma. Broj mrtvih u terorističkom napadu na luksuzni hotel u Keniji porastao na 21. Na današnjem nastavku 56. redovne sjednice Vlade Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine usvojila je 6 smjernica za donošenje određenih podzakonskih akata koji proističu iz Zakona za obrazovanje odraslih koji je usvojen u Skupštini distrikta 30. oktobra 2018. godine. Riječ je o 9 pravilnika koje će donijeti Odjeljenje za obrazovanje, a odobriti Vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Ono što je trenutno vrlo interesantno pri samom osnivanju organizatora obrazovanja odraslih jesu par pravilnika i odluka koje i Odjeljenje za obrazovanje i vlada treba da donese. Jedan od tih pravilnika jeste pravilnik o uslovima za osnivanje organizatora obrazovanja odraslih, pravilnik o visini naknade za osnivanje, odnosno odluka o visini naknade za osnivanje, pravilnik o izdavanju javnih isprava i naravno ono što vlada treba da donese jesu standardi i normativi za obrazovanje odraslih. Znači, ono što neko želi prilikom osnivanja organizatora obrazovanja odraslih jeste da mora ispunjavati određene uslove za osnivanje u pogledu kadra, prostora, opreme i uplate onih sredstava, naravno, koja treba za provođenje postupka utvrđivanja ispunjenosti uslova. Svi ovi pravilnici naravno imaće određene, po meni, strožije kriterije, jer smo radeći na izradi ovih smjernica pokušali da izvučemo one najbolje primjere dobre prakse ostalih kantona i Republike Srpske i naravno da ćemo u njih ugraditi sve te pozitivne primjere. Naravno, rukovodili smo se i sa 2 dokumenta koja su usvojena na nivou Bosne i Hercegovine, to su principi i standardi oblasti obrazovanja odraslih u Bosni i Hercegovini i strateška platforma razvoja obrazovanja odraslih. I iz tih dokumenta smo izvukli određene pozitivne primjere i naravno ugradili ovaj naš zakon i ugradit ćemo ih u ove podzakonske akte koje su u stvari obaveza Odjeljenja za obrazovanje. Članovi vlade usvojili su danas i izvještaj o izvršenju budžeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2018. godinu. Za period od 1.1. do 30.9.2018. a na prijedlog Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu izmijenjene su 3 odluke koje se tiču privrednog vijeća Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Na nastavku 56. redovne sjednice Vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine usvojila je pravilnik o opštim, tehničkim i stručnim uslovima za osnivanje i rad ustanove za dnevni boravak korisnika socijalne zaštite na prijedlog Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Između ostalog, dužnost mi je negdje reći da korisnici socijalne zaštite prema zakonu o socijalnom zaštiti su djeca bez roditeljskog staranja, znači govorim sad prvo o populaciji maloljetne djece, djeca vaspitno zanemarena i zapuštena, djeca ometena u psihofizičkom razvoju, invalidna djeca, te kao punoljetna lica, materijalno obezbjeđena lica i za rad nesposobna, invalidna lica, zlostavljanja lica. Znači, što se tiče same koncepcije ovoga pravilnika, on je proistekao i zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti koje je prošle godine u junu mjesecu stupio na snagu, gdje je u stvari došlo do samog izmjenjenog koncepta da po zakonu o socijalnoj zaštiti je ustanova socijalne zaštite mogao da osniva
osniva samo skupština, međutim zakonom o izmjenama i dopunama o kojoj sam malo pregovorila je data je mogućnost da se uđe u mogućnost registrovanja ove ustanove za socijalnu zaštitu, a čiji će osnivač biti pravno ili fizičko lice. Znači samim ovim pravilnikom koji je danas bio tema donošenja i usvajanja od strane vlade Bačkog distrikta se tačno preciziraju opšti i tehnički i stručni uslovi koje mora da zadovolji jedna ustanova koja će se zvati ustanova za dnevni boravak korisnika socijalne zaštite, pa između ostalog znači sve ono što je u neformalnom smislu do sada postojalo da se naziva dnevni centar ili već šta, njen osnivač će, znači stupanjem na snagu ovog pravilnika, morati ući u postupak registracije zvanične, a prije toga tražeći dozvolu za rad da ispunjava sve navedene uslove koje su odredbe ovog pravilnika izregulisane. Vlada Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine usvojila je u nastavku 56. redovne sjednice prijedlog odluke o usvajanju glavnog operativnog plana odbrane od poplava Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2019. godinu na prijedlog odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Glavnim operativnim planom odbrane od poplava utvrđuje se organizacija, način i postupak vršenja odbrane od poplava i leda na području Bačkog distrikta na kojem su izgrađeni zaštitni vodoprivredni objekti i na području Bačkog distrikta na kojem ne postoje spomenuti objekti. Ovakav akt se znači donosi svake godine i primjenjuje se u Bačkom distriktu kako bi se što bolje reagovalo ukoliko dođe do poplava na području Bačkog distrikta. Postoje znači i područja gdje imaju vodoprivredni objekti izgrađeni i koji su u funkciji, koji se redovno održavaju i postoje znači vodotoci gdje nema tih vodoprivrednih objekata, gdje je potrebno znači interventno djelovati, preduzimati aktivnosti i sprečavati tako da stanovništvo, odnosno životinje i materijalna dobra ne budu ugroženi. Sigurnost ljudi na području Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine je veoma bitna, istakao je šef odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Bačkog distrikta. Područje koje privlači vodotocima jeste zbog plodnosti zemljišta, zbog toga što svi proizvođači, građani žele da iskoriste ta sva prirodna bogatstva i onda grade se, odnosno imovinu izgrađuju na tim područjima i zato je potrebno ih zaštititi. A zbog nesreća, neprilika prirodnih koje se dešavaju, upravo zbog toga i dođemo u tu situaciju pa smo na kraju nužni, odnosno moramo da zbrinemo takve građane i dovedemo u fazu normalnog života kao što je prije bilo. Na sjednici u Mostaru Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na prijedlog Federalnog ministarstva nauke i obrazovanja usvojila inicijativu za pokretanje revizije diploma svih uposlenih u federalnim organima uprave, federalnim institucijama, zavodima, agencijama, direkcijama i drugim organima čiji je osnivač Federacija Bosne i Hercegovine. Kako je saopšteno, revizijom će biti obuhvaćeni imenovani dužnosnici, državni službenici i namještenici u ovim institucijama. Federalna vlada pozvala i vlade kantona, gradove i opštine da podrže i pridruže se ovoj inicijativi. I u nastavku vijesti iz Bosne i Hercegovine. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa u Vijeću ministara u tehničkom mandatu Mirko Šarović izjavio je da su u toku intenzivne pripreme za sastanke eksperata iz Bosne i Hercegovine i Kosova na kojima bi trebalo da se postigne dogovor o stavljanju van snage odluke o uvođenju taksi od 100% na robu iz Bosne i Hercegovine. Umjesto da uvodimo kontramjere što bi koristilo nekome, stvorili smo uslove da se problemi rešavaju na stručnom nivou, jer je naš primarni cilj da zaštitimo domaće privrednike koji posljednjih mjeseci ne mogu da izvoze u skladu sa pravilima slobodne trgovine i spriječimo dalje štete, izjavio je Šarović. On je dodao da se ishod ovih sastanaka ne može predvidjeti, te je dodao da je važno da su prištinske vlasti pristale na pregovore.
Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine u posljednjih 6 godina bilježi konstantan rast prihoda, rekao je danas na konferenciji za novinare direktor Uprave za indirektno oporezivanje Miro Đakula. On je rekao da se od prihoda Uprave za indirektno oporezivanje finansiraju sve institucije vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Istakao je da su ukupni bruto prihodi u prošloj godini iznosili 7,6 milijardi konvertibilnih maraka i veći su za 552,5 miliona u odnosu na 2017. koja je bila rekordna. Na rast prihoda lani su najviše uticala povećana sredstva od PDV-a, putarine i uvozne akcize, dok je povrat poreza iznosio 1,3 milijardi konvertibilnih maraka. Od 2013. do kraja prošle godine ukupan bruto prihod Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine se prosječno godišnje povećavao za 4,3%. Đakula očekuje i da upravni odbor te uprave nađe rješenje u vezi s presudom suda Bosne i Hercegovine, u kojom je uprava dužna da Republici Srpskoj isplati 15 miliona konvertibilnih maraka, odnosno ukupno oko 22 miliona konvertibilnih maraka s kamatama. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine u saopćenju za javnost ponovo poziva predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti da u okviru budžeta za 2019. godinu odobre dovoljna sredstva u budžetima pravosudnih institucija za obezbeđenje plata i naknada tužilaca i sudija koji se trenutno finansiraju u okviru projekta IPA 2013 državnog paketa pomoći. Kako je planirano da projekat bude finaliziran tokom 2019. godine, te u narednim fazama projekta nije predviđeno finansiranje plata tužilaca i sudija, nego isključivo pratećeg osoblja. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine je u više navrata pozivao nadležna ministarstva financija i pravde u Bosni i Hercegovini da prilikom pripreme budžeta za 2019. godinu imaju u vidu da finansiranje plata i naknada navedenih tužilaca i sudija treba da bude preuzeto i osigurano u okviru redovnih budžeta pravosudnih institucija. Naglasili su da u javnosti često postoji proklamovana podrška radu pravosuđa, posebno tužilaštvima, a s druge strane ta podrška nije uvijek praćena adekvatnom financijskom podrškom u smislu obezbjeđenja potrebnih resursa. Zastupnici u Skupštini Srednjobosanskog kantona još će morati sačekati na povećanje paušala, rečeno je na ovoj sjednici kantonalne vlade održanoj u Travniku. Zastupnici Skupštine Srednjobosanskog kantona traže da obavljanje svojih dužnosti umjesto 2, odnosno 550 maraka, koliko sada primaju, paušal bude povećan na 4 osnovice plaće u ovom kantonu. U kantonalnoj vladi kažu da je zahtjev za povećanje paušala opravdan, ali da će zastupnici još morati pričekati na povećanje jer se traži proceduralno ispravan put za to. U administrativnoj komisiji Skupštine koja je uputila prijedlog izmjene zakona na vladu, mišljenja su da bi donošenje ove izmjene bio smanjen broj profesionalnih zastupnika, čime bi se napravile i uštede u budžetu. Učenici Poljoprivredne i medicinske škole, smjer farmaceuti, Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, danas su u prostorijama Poljoprivredne i medicinske škole održali humanitarnu akciju pod sloganom Kupujmo domaće. Akcija je organizovana iz više različitih razloga, a primarni cilj akcije je pomoć učenicima u prikupljanju sredstava za školovanje, razvijanje sposobnosti za dalji tok školovanja, kao i buđenje svijesti građana o kupovini domaćih proizvoda, istakao je profesor Dino Šahović. Humanitarna akcija i sve od srca, a prikupljeni prilog će u nekim vrstama, da li nature, da li olakšanja, maturske ekskurzije, da li maturske večeri za frizure, onim učenicima naše škole kojima je zaista pomoć potrebna da se ne osjećaj da nisu odbačeni od svijeta. Odnosno, izvinjavam, da se osjećaj kod svi jednaki u našoj školi kao što jesu. Učenici su u sklopu ove humanitarne akcije usluživali čajne napitke, razne vrste sokova domaćih proizvođača, kao i kreme koje su sami pripravljali u saradnji s apotekama.
Ovo zapravo nije prvi put da organizujemo nešto ovako. Već smo samo i tada bilo samo okvir čajeva, a sada smo tu na neki viši nivo humanitarni i onda smo došli na ideju da tu bude što više proizvoda koji svejedno prati naš plan i program nastave. Pored ove održane akcije, učenici i kolektiv Poljoprivredne i medicinske škole u Brčko distriktu nastojaće organizovati još nekoliko sličnih, kako bi mogli pokazati svoje sposobnosti koje su u domenu njihove struke. Kapacitet od 70-80 visoko obrazovanih ljudi, od 800 učenika, znači koji imaju tako dobre ideje, koji su tako maštoviti, koji su spremni da rade, svakako treba iskoristiti i na ovaj način je samo pokušaj, jedan mali pokušaj od onoga što stvarno učenici mogu izvaditi. Najmanje 21 osoba je ubijena kada su somalski militanti napali luksuzni hotel u Nairobiju, potvrdile su kenijske vlasti. Stotine osoba je bilo prisiljeno da bježi iz hotela i poslovnog kompleksa u utorak. Povrijeđeno je 28 osoba, a Crveni krst je saopćio da se 19 osoba vodi kao nestalo. Među gostima hotela koji je svjedočio napadu bio je jedan bosansko-hercegovački državljanin. Odgovornost za napad preuzela je grupa Al-Shabaab, a 5 napadača je ubijeno. Dosta ljudi je ostalo zarobljeno u svojim kancelarijama ili kupacilima kada je napad počeo. Vojnici su uspjeli izvesti civile na sigurno, a dočekali su ih članovi porodica i prijatelji. Dvije osobe za koje se vjeruje da su povezane s napadom uhapšene su u srijedu. Al-Shabaab je objavio izjavu u kojoj navodi kako je napad odgovor na odluku predsjednika Donalda Trumpa da prizna Jeruzalem kao glavni grad Izraela. Još vijesti iz svijeta. Britanska premijerka Theresa May izjavila je sinoć da opoziciona laboristička partija tek treba da sa njom razgovara o novom pristupu Brexitu, a istovremeno je pozvala političare da lične interese ostave po strani kako bi zajedno pronašli izlaz iz ćorsokaka kada je riječ o izlazu iz Evropske unije. Imamo odgovornost da pronađemo način koji može da obezbijedi podršku donjeg doma, rekla je May u parlamentu, prenosi Reuters. U tom cilju, dodala je, predložila je niz sastanaka između visokih parlamentaraca i predstavnika vlade u narednim danima. Prethodno je vlada Therese May dobila povjerenje u parlamentu pošto je za njenu vladu glasalo 325 poslanika, dok je 306 bilo protiv. Snažna eksplozija potresla je univerzitetski kampus u francuskom gradu Lyonu, piše list Independent. Lokalni mediji navode da je riječ o naučnoj biblioteci u kampu Ledua u mjestu Villeurban, sjeverno od Lyona. Cijelo područje je evakuisano, na licu mjesta su vatrogasci. Agencija Sputnik je javila da je riječ o eksploziji gasa nakon koje je uslijedio požar. Pozivajući se na lokalne vlasti, Sputnik javlja da se radi o nesretnom slučaju. Najmanje 5 ljudi je izgubilo život u nevremenu praćenom kišom i snijegom koji je pokrio dijelove američke države Kalifornije, posebno u planinskom području Sierra Nevada, rekli su zvaničnici. Nacionalna meteorološka služba saopštila je da se može očekivati da će jak vjetar čupati i obarati drveće zbog omekšalog tla. Meteorolozi najavljuju da će se talas lošeg vremena kretati prema istoku, prema stjenovitim planinama i američkom srednjem zapadu. Policija u Los Angelesu i Santa Barbari naredila je evakuaciju nekoliko područja koji su prošle godine pogođeni požarima, a u kojima sada uslijed uništenja vegetacije postoji opasnost od klizišta. Na ostrvu Kutinoerabu na jugu Japana došlo je do erupcije vulkana, saopštili su iz Nacionalne meteorološke agencije. Za sada nema podataka o eventualnim žrtvama, niti o pričinjenoj materijalnoj šteti. Kako prenose mediji, vulkan je izbacio pepeo na visini od 6 km. Japan ima više od 100 vulkana i nalazi se u dijelu Tihog okeana koji je zbog čestih zemljotresa poznati kao vatreni prsten Pacifika.
Toliko u ovim BDC vijestima. Ostanite uz program naše televizije.